Predmet ovog video sadržaja jeste uvod u sisteme automatskog upravljanja sa zatvorenom povratnom spregom. Da bi promena stanja sistema bila izvodljiva, potrebna je mogućnost sprovođenja aktivnog uticaja na promenljive stanja sistema. Dakle, potrebno je da postoje aktuatori koji realizuju upravljačke signale, odnosno namerno osmišljene uticaje na promenljive sisteme. Upravljačke signale izračunava kontroler sistema na osnovu raspoloživih informacija. Tipično su raspoloživi signali željenog i postojećeg stanja sistema u strukturi sistema sa zatvorenom povratnom spregom. Struktura sistema sa zatvorenom povratnom spregom je ilustrovana na slici. Upravljački algoritam na osnovu željenog i ostvarenog stanja izlaza generiše upravljačku promenljivu koja utiče na objekat upravljanja. Sistem sa zatvorenom povratnom spregom ostvaruje praćenje zadate vrednosti i prigušuje efekte dejstva poremećaja na izlaznu promenljivu sistema. Dolazi do promene zadate vrednosti. Poremećaj opet uticaj poremećaja, sistem to uspešno reguliše i na kraju opet poremećaj koji se opet uspešno reguliše. Ovde vidimo ilustraciju fizičke realizacije sistema i ilustraciju sposobnosti sistema da reguliše održanje izlaza na nivou zadate vrednosti i pored dejstva poremećaja. I još jednom, uspešna regulacija izlaza sistema i pored dejstva poremećaja je ilustrovana ovim videom. Na kraju, uz jedan promotivan video možemo proveriti sami sebe da li znamo šta je to sistem sa zatvorenom povratnom spregom, šta on omogućava i koji su signali i elementi sistema prisutni u osnovnoj strukturi sistema sa zatvorenom povratnom spregom.